U krugu Centra za obuku u Banjalučkom naselju založani položeni kamen temeljac za internat Policijske akademije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Novi dom budućih policajaca trebalo bi da bude gotov do septembra iduće godine. Na 10.000 metara kvadratnih bit će smješten internat i poligoni za obuku koji će obezbijediti kvalitetno školovanje budućih kadrova. Što će biti apsolutno dovoljno za jedan kvalitetan proces školovanja. U budućem periodu smo sigurni na taj način da ćemo Republici Srpskoj iznjedriti mlade policajce koji će biti kvalitetno školovani, koji će raditi na bezbjednosti Republike, na očuvanju svega onoga što smo do sada napravili u Republici Srpskoj. Institucije Srpske prepoznaju značaj ulaganja u razvoj MUP-a Srpske i kvalitetnog osposobljavanja policijskih službenika, poručili su zvaničnici Srpske. Do sada je u razvoj MUP-a uloženo preko 100 miliona maraka. Ono što je važno jeste da to paralelno pokazuje naše veliko opredjeljenje da jačamo, dakle, naše Ministarstvo unutrašnjih poslova, znajući da bez Ministarstva unutrašnjih poslova nema bezbjednosti Republike, nema bezbjednosti građana, ustavnog poretka, i da je naša policija često vezana za ono što jeste svakodnevno stalni život svih naših građana i u krajnjem slučaju svi se mi identifikujemo s onim što jesu vrijednosti i naše policije. Biće jedinstven kompleks za jedno ovakvo osposobljavanje ovakvih jedinica i neće sigurno mnogi imati priliku da se pohvale da imaju jedne ovakve sadržaje na jednom mjestu gdje ćemo moći da pružimo našim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova sve one sadržaje od smještaja, boravka, strelišta, poligone. Prije polaganja kamena temeljca u Zalužanima je u saobraćaj puštena novoizgrađena isključna traka sa magistralnog puta kojom je olakšan prilaz centru za obuku. Ono što mi znamo jeste da ovdje živi preko 4.500 ljudi i jedan od interesa jeste bio da se rastereti M16. Na taj način smo rasteretili kroz ovu isključnu saobraćajnicu. Puštanju saobraćajnice prisustvovao je i predsjednik vlade Srpske, a polaganju kamena temeljca i ministar saobraćaja i veza Đorđe Popović i direktor policije Srpske Darko Ćulum.